počinje četvrti memorijalni turnir Mumiru Dušan i Rani Savljević i Radoslav Milekić sa početkom 19:30 časova. Trenutno imamo 15 prijavljenih ekipa. Nagradni fond je prvo mjesto 70.000, drugo 30, treće 10. Izvlačenje parova održano je juče u prostorijama fudbalskog kluba Napredak. Turnir se održava četvrtu godinu za redom, kako sam i rekao, u znak sjećanja na naše prerano preminule prijatelje. Tako i trajaće do 20. jula.